Da li će biti dovoljno gasa i struje i koliko će koštati, to su svakodnevna pitanja u toku ovih vrelih julskih dana. Struja mora poskupeti, a kako na to gledaju Staropazovčani i da li razmišljaju o predstojećoj grejnoj sezoni? Grejemo se na drva, na ugalj, kako čujemo da će biti opasna zima sad. Jeste već kupili? Jesmo, spremili smo drva već, da. Kako se grejete? Pa na grejalicu. Struja? Pa struja, da. Grejem se na gas. Imam one fasadne peći, nemam centralno. I to mi je izvor grejanja. Ako ne bude gasa, imate li alternativu? Ako nema gasa, jorgan. Kombinovano, imam i čvrsto gorivo i gas. Prema tome prezimeću. I porodica moja i ja, znači mi smo se bukvalno obezbedili. Na struju se grejamo. Vidjet ćemo kako će biti. Predsjednik Skupštine Udruženja za gas Vojislav Vuletić je izjavio da Srbija ne bi trebalo da ima problema sa snabdevanjem gasom, ali da je neophodno da se prezime napune skladišta ovim energentom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio da je preduzeto mnogo mera po pitanju rešavanja problema u energetici. Utiskujemo gas u mađarska skladišta. Naše skladište u Banatskom dvoru povećali smo rezerve na 234 miliona kubnih metara. Ako možete da izračunate da 5 miliona kubnih metara najviše dnevno možemo da podignemo, onda vam je jasno da za koliko je to dana, dakle, to je nekih 46-47 dana danas, ali imat ćemo za 50 dana tačno koliko je maksimalno izvlačenje po tih 5 miliona kubnih metara, iako nam je potrošnja tokom zime veća, ali zato skladištimo gas u Mađarskoj da bismo mogli u istom danu da izvučemo dodatnih 6 miliona, jer sa 11 miliona kubnih metara možemo uvek da pokrijemo preko 70% naših potreba. Do sada smo, dodaje, uvezli uglja za jedan dan potrošnje zimi, ali se ubrzano radi na novim količinama, kao i na nabavci ostalih energenata.